Drugo mjesto Pjeto Vukovac, treće mjesto, treća nagrada Zekin Lukić Nedim Srebrni. Kada je u pitanju narodna muzika, treće mjesto, Dama iz Devetaka, Aida Hodžić. Drugo mjesto, pjevač iz Tuzle, Kemal Zukić. I prvo mjesto i prva nagrada u konkurenciji narodne muzike pripala je Eldinu Mingicu. A Eldin Mingic će nam otpjevati pobjedničku kompoziciju. Dakle, Eldin Mingic, pobjednik konkurenciji narodne muzike, otpjeva se pobjedničku kompoziciju.